Tema kojom se bavi, zapravo je pravo pitanje zašto se mi bavimo ovim područjem, je ono što svi ljudi znaju da je zapravo kvaliteta dolaska do nekog cilja kvalitetna onoliko koliko su koraci u tom procesu dobro napravljeni. Mi se bavimo tim već dugo godina i shvatili smo da je najbolji način da napravimo alat koji će zapravo podržati konstantnu brigu o poslovnim procesima. Ono što je zapravo najbitnije, kad znate zašto nešto trebate raditi, onda treba odrediti što se od onog u poslu, u upravljanju poslovnim procesima mora napraviti. Vidjeli ste onu kratku animaciju koja zapravo samo jedan segment naglašava, a to je visoka regulirana industrija u farmaciji i proizvodnji hrane. Isto tako visoko regulirane industrije su i u financijama, javnoj upravi, raznim drugim proizvodnjama, gdje se ovaj pristup pokazao vrlo dobar i imamo u vrlo kratkom vremenu vrlo dobar odgovor naših korisnika. Cilj je zapravo riješiti glavni izazov, a to je da su naši procesi živi, da su oni koje skupina aktivnosti koju radimo iz dana u dan, iz sata u sat, da je jednaka u procedurama, u papirima i pravilnicima kao ona koja se izvršava u svakodnevnom radu. Svi ste svjesni da to često i nije tako, da zapravo jedno piše na papiru, a život nas odvede u drugom smjeru zato što se problem mora riješiti. Da ne bi bilo previše takvih ad hoc rješenja, napravili smo pomoć, alat koji sustavno pomaže u sistematizaciji svih tih velikih zahtjeva. I ideja vodilja je bila da se prvo vizualizira poslovni sustav, organizacija, poslovni proces, da se tom vizualizacijom, kad ona na pravi način odražava stvarnost, inspirira jedna kvalitetna komunikacija, razmišljanje, promišljanje o unapređenju i da se onda to unapređenje planirano i dogodi. Ono što sam izdvojio i posudio iz jednog izvora, to je Common Assessment Framework za poboljšanje organizacije kroz self-assessment, koja je jedna inicijativa koja je vjerojatno svima poznata, a vezana je za public sektor. Tu se jasno vidi ovih nekoliko čimbenika koje ste i kroz film mogli vidjeti, a to je prvenstveno leadership, onda je strategija, odnosno planiranje strateških ciljeva. Jasno, tu su bitni ljudi, jer su ljudi nositelji svih aktivnosti unutar procesa, i partnership, odnosno resursi koji su potrebni za ostvarenje ciljeva. To se sve događa kroz procese da bi na kraju dobili željeni output. I zapravo ovi KPI-evi, odnosno ključni pokazatelji uspješnosti su onoliko dobro i mjerljivi i prativi koliko se dobro postavi cijeli poslovni sustav kroz organizaciju, procese i ciljeve.